Blok, Atić, povratna, Lazić za 3 poena, i to nije želio da šutira, hoće, neće, jedan dribling da hoće, 80-71, visok Luka Lazića, Aleksandar Đikić traži još jedan timeout. Robertson, da! Robertson, za 2 poena! Bobin, Atić igra sjajnu obranu, šumljao se tu sa Nace. Lazića na drugoj strani, Lazić je u kontri, Lazić zakucala! Časi potez Jasića, čak je ovdje povukao